Iako se prvi ovogodišnji snijeg nije zadržao dovoljno na tlu da bi izazvao probleme, u javnom komunalnom preduzeću Komunalac Tuzla kažu da su spremni za padavine. Sezona zimskog održavanja puteva počinje 15. novembra, a posipni materijal već je nabavljen, saznali smo od Admira Bećirovića, direktora javnokomunalnog preduzeća Komunalac Tuzla. Mi smo juče završili sa izvlačenjem soli iz naše solane, nekih 111 tona je izvučeno i naravno kad se pomiješa sa posipom, odnosno sa rizlom, bit će nekih možda 300 do 350 tona posipnog materijala i u ovom prvom trenutku će nam biti sasvim dovoljno. Ono što imamo, znači 4 velike mašine za čišćenje saobraćajnica i 2 male za trotoare i pješačke staze su remontovane, pripremljene, servisirane. Direktor Bećirović kaže da Komunalac grad čisti prema prioritetima. Nakon prestanka padavina i obezbeđenja prohodnosti u prvom prioritetu selimo u drugi, odnosno treći, a prvi prioritet je sjeverna i južna saobraćajnica, prilazi bolnicama, školama, transferzale. Drugi su visinske zone, treći veća gradska naselja. I naš zadatak da obezbijedimo prohodnost, a ne da se ukloni i svaka pahulja sa saobraćajnice i sa staze. I mi nikad nismo bili u situaciji da nijedna putna komunikacija u našem gradu bude neprohodna. Problem u zimskom periodu predstavljaju visinske zone. U tim visinskim zonama imamo uske ulice, vozila se parkiraju i to je jako teško i održavati, tako da ja kao i svake godine pozivam građane na strpljenje i da imaju razumijevanja. Bećirović je podsjetio sugrađane da su na osnovu odluke o komunalnom redu oni obavezni ukloniti snijeg ispred svojih ulaza i objekata.